وَسَارِعُوا إِلَى I požurite ka magfiratin oprostu min rabbikum od vašeg gospodara wa jannatin i ka džennetu. To jeste požurite sa djelima kojima se postiže oprost grijeha i djelima koja uvode u džennet. Arduha, čije je prostranstvo ili širina dženneta, es-samavatu wal ard, nebesa i zemlje. U suri Hadid imamo arduha ka ardi samai wal ard, čije je prostranstvo kao prostranstvo neba i zemlje. Uiddat, pripremljen je, to jest džennet je pripremljen lil muttaqin, za bogobojazne, to jest one koji se pridržavaju Allahovi propisa. Sada u sljedećim ajetima opis bogobojazni. Alladhina yunfiquna, to su oni koji udjeljuju fi sarra'i. Sarra'un je ime za svako stanje koje raduje čovjeka, kao što je bogatstvo, zdravlje i tako dalje. Wad darra'i. Darra'un je ime za sve ono što je štetno, kao što je siromaštvo, bolest i slično. Wal kazimin al ghayza. Al-kazimin, oni koji kontrolišu al-ghayz, srdžbu. Wal-afina, i oni koji afine, praštaju anin nas, ljudima, to jeste praštaju kada su u mogućnosti da kazne. Wallahu, Allah, yuhibbu, voli al-muhsinin, dobročinitelja. Walladhina idha fa'alu fahishatan, i oni su oni koji idha, kada fa'alu, urade fahishatan. Fahishat nosi se na veliki grijeh, znači svaki veliki grijeh. Znači i muhsinin mogu uraditi nekada velike grijehe. Ev zalemu anfusahum, ili učine nepravdu sebi, čineći male grijehe. Zakarullah, sjete se Allaha, to jeste sjete se Allahove kazne i Allahove zabrane. Fastaghfaru, pa zatraže oprosta li dhunubihim, za svoje grijehe. Wa man yaghfiru, pa ko prašta az-dhunube, grijehe, illa Allah, osim Allah, to jeste samo Allah može oprostiti grijehe. Wa lam yusirru, i ne ustrajavaju ala, na onome ma fa'alu, što su uradili od grijeha. Wa hum ya'lamun, a oni znaju. Ne ustrajavaju na tom grijehu više svjesno. Ulaika jazauhum, ulaika takvima, to jeste njima bogobojaznima, jazauhum, njihova nagrada će biti za to magfiratun, oprost, min rabbihim, od njihovog gospodara, wa jannatun, i dženneti. Znači stranica počinje požurite ka oprostu i džennetu. I završava govor o bogobojaznima, završetak njihov će biti da će djelima koja su radili postići magfirat, oprost za grijehe, i džennat, i bašte. Dženneti tajri min tahtiha al-anhar, kroz koje teku rijeke, khalidina fiha, i oni će vječno u njima boraviti. Wa ni'ma, a divna je ajrul amilin, nagrada onih koji rade. Nakon ovog pozitivnog primjera, Allah dželešanu sada navodi negativan primjer. Qad khalat, već je prošao, min qablikum, prije vas, sunen. Sunen je množina od riječi sunne, a to može značiti sunnet, znači praksa ili životopis ili primjer naroda. Može se odnositi na primjer prijašnjih naroda koji su bili nepokorni, a može se i odnositi na Allahov zakon, sunnetullah, Allahov zakon koji se odnosi na njegova stvorenja. Tako da ajet može značiti vi imate primjer u narodima koji su bili nepokorni, neposlušni Allahu dželešanuhu, pa da vidite kako su oni završili. Allah naređuje fasiru fil ardi, pa putujte po zemlji, fanzuru, pa pogledajte kejfe kane, kakav je bio aqibatu,
završetak ili kraj al-mukezzibin, poricatelja. Znači ovdje su bogobojazni i njihov završetak je oprost i džennet, a ovdje se odnosi na narode koji su prije bili, kao što je narod Nuhov, Semud, Salihov narod, Ad i tako dalje. Kakav je njihov bio završetak? Hada bajanu linnas, ovo je bajanu linnas, objašnjenje ljudima da postoje dva puta. Put bogobojazni koji vodi u džennet i put strampucije koji vodi u propast i na dunjaluku i na ahiretu. Wa hudan, i Kur'an je uputa, wa mav'izatun, i ovo je pouka, lil muttaqin, bogobojaznima. Pouka bogobojaznima. Va'z ili mav'iza, uzeti pouku iz onoga što se dešava. Wa mav'izatan lil muttaqin povezujemo sa sljedećim ajetom, a sljedeći ajet se odnosi na bitku na Uhudu ponovo. Wala tahinu wala tahzanu, i nemojte, znači tahinu, klonuti duhom, to jeste nemojte klonuti da nakon što ste izgubili bitku na Uhudu više ne borite se na Allahom putu. Wala tahzanu, i nemojte tugovati radi onih koji su poginuli na Uhudu, kao što je Hamza, Mus'ab ibn Umair. Wa antumul a'launa, vi ste al-a'launa, gornji, to jeste vi ste pobjednici. In kuntum mu'minin, ako budete mu'minin, ako budete čvrsti vjernici. In yamsaskum qarhun, ako ste vi zadobili rane, faqad massal qawma, pogodilo je narod, qarhun mislu, rane iste. Ako ste vi zadobili rane na Uhudu, pa i mušrici su zadobili rane na Bedru. Wa tilkal ayyam, i ti dani, znači te dane, nudaviluha bejna nas, mi ih prebacujemo između ljudi. Šta to znači? To jeste nekada Allah dželešanu da dane pobjede vjernicima nad nevjernicima, a nekada da nevjernicima da pobjede vjernike. وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا, i li ja'lama, kako bi Allah ukazao, ovdje znao, to jeste ukazao, alladhina amanu, na one koji su vjernici, i kako bi od vas uzeo šehide. S obzirom da na sljedećoj stranici imamo walamma ya'lamillah, kako bi Allah ukazao na one koji se bore i koji su strpljivi, ovdje imamo wali ya'lam Allah, da bi Allah dželešanu ukazao na one koji vjeruju, jer se ovdje radi o mu'minin, ako ste vi mu'mini, i Allah dželešanu je na bitci na Uhudu ukazao na mu'mine i na munafike, znači oni su se pokazali tada. وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَاءَ, i da bi od vas uzeo šehida. وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الظَّالِمِينَ, Allah ne voli one koji čine zulum, to jeste ne voli munafike i nevjernike. Na sljedećoj stranici Allah kaže وَلْيُمَحِّصَ, i da bi pročistio Allah الَّذِينَ آمَنُوا, to jeste redove onih koji vjeruju, da bi pročistio od munafika. وَيَمْحَقَ الْكَافِرِينَ, i da bi zbrisao al-kafirin, nevjernike. Tako da na ovaj način smo povezali, znači 67. i 68. stranicu.